حلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. حلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. قوانا بعزم الأبات، وعدت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تبارك وتعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، باب ما جاء في الذبح لغير الله. Poglavlje šta se spominje u pogledu klanja nekome drugom mimo Allahu tebaraka ve teala. Poglavlje u kome se spominju argumenti koji ukazuju da je zabranjeno primijeti žrtvu nekome drugom mimo stvoritelju Azza wa Jal. Pa je ovdje stvoritelj, ovdje je u ovom dijelu autor spomenuo naslov bez spominjanja propisa. Nije znači rekao ono što se navodi u pogledu zabrane prinošenja žrtve nekome drugom mimo Allahu te barake o teala, nego je rekao šta se navodi. I to je jedan od puteva ili od načina pri stjecanju znanja. Da se spomene određeni propis ili određena mesela i određeno pitanje, i onda se nakon toga argumentima dokaže da je određena stvar validna, odnosno da nije. Pa se tako propis uzima iz argumenata. Jer ako se prethodno kaže propis, može čovjek uzeti to onako kako je spomenuto i da mu ostane, znači, propis pri njemu upečatljiv, a nakon toga se više ne vrće na argumente. Ne, nego da vidimo šta se navodi po pitanju klanja žrtve, prinošenja žrtve nekome drugom mimo stvoritelju tebareke ve teala. Potom je spomenuo autor ajet u kome je uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: قل إن الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Reci, moj namaz i moji obredi i moj život i moja smrt pripadaju gospodaru svjetova koji nema sudruga u vlasti. Tako mi je naređeno i ja sam prvi musliman. Reci, o Muhammede, inna salati wa nusuki, moj namaz i moji obredi. Pa namaz i obredi obuhvataju koji tevhid? Molim, tevhidul uluhije, tevhidul ibada. Inna salati wa nusuki, o mahjaja o memati, i moj život i moja smrt obuhvataju koji? Tevhidul rububije. Pa je ovdje spomenuo, znači, dvije vrste tevhida. Kul, reci, kome reci? Mušricima. Reci mušricima. Zato što je ova sura je objavljena u Mekki.
A u Mekki se poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, obraćao mušricima. Reci, o Muhammede. Kaže Ibnu Kesir, rahimehullahu ta'ala, da je uzvišeni Allah tebarak je ta'ala naredio poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, da kaže mušricima, da ukaže na svoj teuhid i svoje obožavanje stvoritelja tebarak je ta'ala s jedne strane, a time se ujedno ukazuje i na njihov širk koga čine sa druge strane, jer su oni prinosili žrtve svojim kipovima, njima svoje ibadete činili i od njih su strahovali. Pa je naređeno poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da čini suprotno tome, odnosno da obožava samo stvoritelja tebareke ve teala i da samo njemu sve vidove ibadeta ispoljava. Ovo nusuki, nusuk je obred, ali ovdje za nusuk kaže imam Mujahid da je to klanje, prinošenje žrtve. I tako kaže Sa'id ibn Džubeir, kako spominje Sufjan es-Seuri putem Esuddija. I drugi koji su to spominjali poput Dahaka, koji kažu da je to klanje žrtve. Moj život i moja smrt, moj život i ono što radim u mome životu od dobrih dijela i moja smrt kada umrem na dijelima koja ću ostaviti za sebe i na imanu koga imam pri sebi, to je Allahu tebarake wa ta'ala, lillahi rabbil alemin, znači čisti ihlas stvoritelju azza wa jalla. To mi je naređeno, ja sam prvi musliman. Kako je poslanik, sallallahu alaihi sallam, prvi musliman? Za Ibrahim a.s. nije bio musliman prije poslanika a.s. Molim? Prvi musliman u ummetu. Prvi musliman u ummetu, jer ljudi su tada živjeli u zabludi, u dalaletu. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, prvi, znači, musliman u tom smislu, zato što je svaki poslanik predvodnik svoga umeta, ili da kažemo poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, najbolji čovjek, najbolji musliman koji je ikada kročio zemaljskom kuglom, koji je bio i koji će biti, pa je stoga šta? Prvak. Iako ne mora znaš da je bio vremenski šta? Prvi musliman, jer je prije njega svakako, i svi su poslanici bili muslimani i svi su poslanici pozivali u teuhid, pa se tako teuhid poslanika ne razlikuje. Nije bilo kod jednih poslanika da treba vjerovati u meleke, a kod drugih da ne treba. Ne. To je pitanje propisa, to je pitanje vjerozakonika. A pitanje akaida, ono je isto, jeli, kod svih poslanika, svi su pozivali u jednu te isto vjeru u obožavanje stvoritelja tebarake wa ta'ala. Omar selna min qablike min rasulin illa nuhi ilaihi ennehu la ilaha illa enne fa'budu. I nismo prije tebe poslali nijednog poslanika, a da mu nismo objavili, nema Boga osim mene, tebarake wa ta'ala, pa samo meni robujte, ali samo mene obožavajte. Pa je znači to bila vjera svih, pa je to bila vjera svih poslanika. Ovaj ajet odgovara na naslovu, odnosno poglavlje o kome govorimo, s te strane što je uzvišeni Allah tebarak je o teala naredio robovima da ga obožavaju prinošenjem žrtve. Pa kako su dužni da ga obožavaju namazom i postom i zekijatom i hađom, tako su dužni da ga obožavaju isto i sa prinošenjem žrtve. I da svi ti ibadeti budu samo radi stvoritelja azza wa dželle. Pa ako se neko bude približavao ili bude klao drugom mimo stvoritelju azza wa dželle, učinio je tog kome kolje sudruga Allahu tebarake wa ta'ala, što je strogo zabranjeno. Potom kaže autor, fasalli li rabbike wanhar, i klanjaj gospodaru svome i kurban kolji. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije, sastavio je ovdje uzvišeni Allah tebarake wa ta'ala između dva bitna ibadeta. Jedan tjelesni, a drugi je materijalni. Tjelesni je namaz. Fesalli li robbike. Klanjaj namaz svome gospodaru. Wanhar, i kolji žrtvu prinesi. A prinošenje žrtve je kakav ibadet? Materijalni. Dok je namaz tjelesni ibadet. Pa je namaz najbolji tjelesni ibadet, kaže šejhul Islam ibn Tejmije. A klanje kurbana je najbolji materijalni ibadet, pa je sastavio između dva najbolja ibadeta, tjelesni i materijalni. Što se tiče tjelesnog, šejhul Islam ibn Tejmije nema sumnje da je u pravu. A što se tiče materijalnog, možda su ove riječi podložne diskusiji. Jer nema sumnje da je zekijat bolji od
klanja kurban. Je li tako? Zekijat je temelj islama. I zekijat je temelj vjere bez koga čovjek ne može upotpuniti svoj iman. Dok je klanje kurbana sunnet. Klanje kurbana je sunnet. Kod većine islamskih učenjaka. Za razliku od hanefijskih pravnika koji kažu da je vađen. Pa bi preče bilo kazati da je zekijat, znači materijalni ibadet koji je, i imamo druge ibadete kod koji se to jeli miješa, kao što je hađ, gdje se miješa jeli materija, materijalni i tjelesni ibadet. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio čovjek koji je puno klanjao i koji je puno žrtve prinosio stvoritelju tebarake o teala. U namazu svakako imamo i druge vidove ibadeta ili brojne ibadete. U namazu imamo dovu, imamo tesbih, imamo tahmid, imamo učenje Kur'ana, imamo qiyam, imamo ruku, imamo sejde. Imamo, dakle, različite vrste ibadete. I ove ibadete nije dozvoljeno nikome činiti, osim stvoritelju tebarake teala. Pa se nije dozvoljeno čovjeku pozdraviti ga da mu se nagneš, da mu napraviš, da mu učiniš ruku. Nije dozvoljeno da sejdu nikome pasti mimo stvoritelja tebarake teala. Nije dozvoljeno ovaj činiti ove ibadete osim stvoritelja azzavodžel. Potom je autor spomenuo predaju od Alije radijallahu ta'ala anhu, kaže, pričao mi je poslanik sallallahu sallame četiri stvari, odnosno spomenuo je četiri riječi. Pa je rekao, la'anallahu men zabaha li ghayrillah, Allah je prokleo onoga ko prinese žrtvu nekome mimo Allaha azzavodžel. La'anallahu men la'ane walidejhi, i Allah je prokleo onoga ko prokune svoje roditelje. وَلَعَنَ اللَّهُ مَنْ آوَى مُحْدِثًا, i Allah je prokleo onoga ko zaštiti prijestupnika. وَلَعَنَ اللَّهُ مَنْ غَيِّرَ مَنَارَ الْأَرْضِ, i Allah je prokleo onoga ko mijenja međe, ko mijenja granice zemlje. Ko mijenja granice zemlje. Subhanallah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednim hadisom postavi temelje vjerovanja. I ispravan teuhid, i ispravan ispravne međuljudske odnose, i ispravne odnose u porodici, je li tako? La'ana Allahu men zabaha li ghayrillah. Allah je prokleo onoga ko zakolje žrtvu mimo stvoritelja tebarek teala, u nečije drugo ime. To je odnos između koga? Između roba i stvoritelja. To je iskreno obožavanje. Potom kaže, Allah je prokleo onoga ko prokune roditelje svoje. Odnos ispravan u porodici. Allah je prokleo onoga ko zaštiti prijestupnika. Čovjek učini određeni prijestup, treba zbog njega biti kažen šerijatski, a ti ga zaštitiš. Zad nije poslanik, sam rekao, tako mi Allaha kaže, kada bi leo ene Fatimete binte Muhammed sarakat lekatatu jedeha, šta je rekao? Kad Fatima, Muhammedova kćerka, pazite, ovo je bitno. Nije rekao moja kćerka, ne kaže Muhammedova kćerka. Ovo je bitno, jako. Zašto? Kakva je razlika? Da kaže moja kćerka i Muhammedova kćerka. To je kćerka poslanika. Ako za nju vredi pravda, kako ona... Ne govorimo o tome. Govorimo o riječima Muhammedova kćerka i moja kćerka. Nije rekao, on nije rekao kada bi moja kćerka Fatima ukrala. Kaže kada bi Muhammedova kćerka Fatima ukrala. Znači i on je čovjek koji ne bi hadis prepisao nekom drugom. Ne, da ne bi rekao... Ne. Kada moja kćerka nešto ukrade, više nije moja kćerka, sada je kao neka strana osoba i kao da je Mujna ili Ibrahimova kćerka, tako rekao Muhammedova kćerka, nije rekao moja kćerka. Da ne bi ukazalo, moja kćerka ima rahmeta, ima milosti, pa da nemojte mojih kćerka odsjeći ruku. Ne kaže Muhammedova kćerka, kao da kaže to je kćerka, kao kćerka bilo koga od muslimana. I mora je biti osjećena ruka. Pa koga zaštiti... Prokletstvo je Allahovo tebarake o teala na njega. Uređeni odnosi u društvu, pravda među ljudima. I onda kaže na kraju, Allah je prokleo onoga ko mijenja zemlje, ko mijenja međeze. Koliko je mrtvih glava palo zbog međa i zbog zemalja i koliko su ljudi džehennema i šta je ljudi u džehennem otišlo zbog metar ili dva zemljišta koga su preoravali i gdje su jeli međe pomjerali. Ovaj hadis bilježi ima Muslim u svome sahihu. Bilježi ga ima Muslim u svome sahihu. I zamislite kada bismo primijenili ovaj hadis u našem životu, kada bi ga muslimani primijenili, koliko bi se stanje muslimana popravilo? Samo zbog jednog hadisa. Vidjeli bi promjenu, ne biste to mogli vjerovati svojim očima. A da ne govorim onda kada bi muslimani primijenili cijeli islam i kompletan sistem življenja, kako bi sigurno
stanje se muslimana promijenilo. Imam Ahmed bilježi ovu verziju hadisa, u njoj se kaže da su kazali ljudi, da su kazali Ali radijallahu ta'ala anhu, Alija, reci nam nešto što ti je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a nije kazao drugim ljudima. Hoće nešto šta? Hoće nešto čudno. Ni od koga to nismo čuli, samo od tebe to možemo čuti o Ali. I to ljudi vole. Ljudi vole kad im pričaš, da im spominješ hadise koje niko nikada čuo nije. Odakle i živ bio izvlačiš takve. Priče, događaje, nikad niko ništa, nigdje to niko spomenuo, nije ti to pričaš. Ne, to nije šerijat. Šerijat je da se spominje ono što je došlo od poslanika, salasaleme, u vjerodostojnim predajama, a najpreče za to su Buharija i Muslim. Kaže, Alija ništa meni nije sakrio, ništa meni nije posebno rekao. Ništa. I ovo je dokaz protiv šija, pokvarenjaka koji kažu ima kod Alije ili kod Fatime ili kod nekog od Ehlul Bejta ima posebno nešto. Pa čak kažu na kraju da ima i Kur'an koji ima 18.000 ajeta i tako dalje. Kaže, ništa nemam. Nemam hadisa, nemam harfa jednog da je sakrio to od ljudi da je meni to kazao. Nemam. Kaže, čuo sam od njega 4 stvari, pa je spomenuo ovaj hadis. Pa je spomenuo ovaj hadis radijallahu ta'ala anhu. Alija ibn Abi Talib je, jeli, budući da je on prenosioc hadisa, govorimo, znači, kratko spomenemo o biografiji, nećemo ništa puno spominjati, jer Alija jednostavno više je poznat nego da se šta spominje o njemu. Amidžić poslanika, sallallahu alaihi wasallam, od prvih koji je primio islam, ulema se spori između njega i Abu Bekra, koji je prije primio islam, od njih dvojice, i jedan od hulefa i Rašidina oženio je čerku poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wasallam, i on je četvrti pravedni halifa, ubio ga je Ibn Muljim, Haridžija, ubio ga je radijallahu ta'ala anhu, Allah da se smiluje Ali radijallahu ta'ala anhu, a Ibn Muljimu od Allaha ono što je zaslužio. O Ali smo govorili u dva predavanja posebno, tako da nećemo ništa više spomenuti onoga što smo kazali. La'an Allah, Allah je prokleo. Prokletstvo u šerijatu je tjeranje ili udaljavanje čovjeka od Allahove milosti. Kada kažeš nekome Allah te prokleo, to znači Allah te udalio od svoje milosti. A kada te udalio od svoje milosti, to je belaj i to je musibet nakon kog musibeta nema. Ovdje može biti da je ciljano jedno od dvije, da je ciljana jedno od dvije stvari. Da ga je Allah prokleo, kada je ovo poslanik sa osvrame spomenuo, Allah je prokleo onoga ko zakolje nekome mimo Allaha. I Allah je prokleo onoga ko prokune roditelje. I Allah je prokleo onoga ko zaštiti prijestupnika. I Allah je prokleo onoga ko mijenja granice zemlje. Može se misliti da je proklet, da ga je uzvišeni Allah prokleo, ili da je ovo dova protiv njega. Iako je prvo preče da bude, zato što dova ne mora biti šta, uvijek ostvarena i uslišana. Može biti, a ne mora. Može biti, a ne mora. Dok preče je kazati da je to potvrđeno, znači da se radi o prokletstvu. Šejh Islam ibn Tejmije kaže ovdje, spomenuje vama ohille bihi li gajrillah. I ono što je zaklano nekome drugom mimo Allahu. Ihlal, kao što sam spomenuo danas na hutbi, bar u arapskom dijelu, ne znam da li sam to na bosanskom jeziku spomenuo, el ihlal je dizanje glasa pri izgovaranju telbije. Pa je ovdje čovjek kada digne glas kada nešto kolje. Kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, ako je ciljano klanje kao klanje, onda nema veze, izgovarao to ili ne izgovorio. Bitno je šta? Što je nijetio? Srcem. Svakako da ne smije izgovoriti ono što nije, ali ako ne bi ništa izgovorio, onda se gleda šta je nijetio u srcu. Ne ulazeći sada, je li da li je bismila šart glavni za izgovor, šart za ispravnost, ako se zaboravi i tako dalje, to je opet posebno pitanje. Mi govorimo znači onome što se nijeti u srcu. Jer čovjek može nijetiti srcem da kolje svome u ime svoga babe i kolje svome babi, čineći njemu ibadet. Pa bi to bio širk koji ga izvodi iz vjere. No međutim, može nijetiti da kolje u ime Allaha pa zaboravi izgovoriti bismilu. Nije griješan, jel u redu? A da li je dozvoljeno jesti meso ili nije? To je pitanje oko koga se islamska ulema spori i razilaze se. Džumhur kaže da jeste, a ispravno je Allahu ta'ala alem da nije. Pa ljudi koji kolju, znači mimo, prinose žrtve nekome mimo stvoritelja tebareke ve ta'ala, to meso nije dozvoljeno jesti sa dva aspekta.
Prvo što nije zaklano ime Allaha, je li u redu? Je li tako? I drugi aspekt, što ga je zaklao murted. Je li u redu? Da ga zaklje čovjek musliman, no međutim, jeli, dok kolje, on biva šta? Time izlazi iz, izlazi iz okvira Islama. Jer čovjek može zaklati meso i da ne izgovori bismilu. I to je meso šta? Haram da se jede. Da kažemo namjerno. Namjerno ostavi, neće da izgovori bismile. Iako ima hadis, musliman kada zakolje izgovorio bismilu, ne izgovorio jedite. Iako je hadis dajih, nije vjerodostojan. Pa je ispravno da čovjek kada bi namjerno ostavio izgovaranje bismile, to meso šta? Nije dozvoljeno? Jest. Ali je to, on je samo griješan zato što je uništio šta? Imetak, uništio životinju. Ali nije počinio šta? Nije počinio širk. No međutim, ako bi to uradio da to kolje nekome drugom, se mora ništa izgovoriti, nego srcem svojim nijeti, to je, znači, strogo zabranjeno. I što su radili, jeli, ljudi u džahilijetu, što su klali džinima, pa je došlo jednom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se kolje džinima. Zabranio je da se kolje džinima. Ovaj hadis je daif, nije vjerodostojan. I ovo što smo spominjali oko pitanja klanja i ovaj hadis, njegov izvor i šartove klanja ispravnog, ja sam o tome opširno govorio u knjizi o kurbanu, koja je inšallah tela u pripremi za štampu, pa možda kasnije nekada vidjeti, znači, ove propise podrobnije. Kaže imame Zemahšeri da su ljudi u džahilijetu, da su, kada bi neko kupio kuću ili napravio kuću, da bi ili nešto izvadi iz zemlje nađe, nekakvo bogatstvo, blago, zaklali bi tada žrtvu, bojeći se, zaklali bi žrtvu džinima, bojeći se da džini ne naude im. Pa je poslanik sa svem zabranio. I ja kažem, hadis ovaj nije vjerodostojan, nije zabilježen u poznatim hadijskim zbirkama, koliko sjećam da ga spominje imam al-Mardawi u al-Mawardi u dijelu al-Hawil Kebir, ali ne znam da ima ispravan lanac prenosilaca. Kaže ovdje dalje, Allah je prokleo onoga ko prokune svoje roditelje. Znači da prokune svoga oca ili svoju majku ili koga? Ko ti je još roditelj osim babe i mame? To se ne kaže roditelj. Molim? Uzlazna loza. Kakve tetke vola? Uzlazna loza. Majka, tetka je drugo na stepenu je majke, a s jedne i druge strane, u pitanju dobročinstva. Ovo je uzlazna loza, pa se kad se udefiniše u šarijatu, kada se definiše otac, kaže se otac je svaki čovjek koji je bio sebebom tvoga rođenja. A majka je svaka žena koja je bila sebebom tvoga rođenja. Je li tvoja nena bila sebebom tvoga rođenja? Ma je svaka. E tako je, znači ta cijela uzlazna, i dato ti je ta cijela uzlazna loza haram, da imaš nenu koja je živjela 200 godina prije tebe, ne možeš je ženiti, ona te, sve te uzlazna loza je haram. A tako silazna dijete, šta je kćerka u šarijetu? Kćerka je svako žensko dijete, a čijem rođenju si ti bio sebebi povod. Pa dijete, i njeno dijete, i njeno dijete, i njeno, kad bi tako išao, unazad 10 koljena, sve ti je to haram i zabranjeno, to je uvijek tvoja curica. Nikak nema razgovi tebe i tog djeteta. U smislu čega? U smislu ženitbe, udaje, u smislu putovanja zajedničkog. Ne u smislu, recimo, nasljeđivanja. Nasljeđivanje ne ulazi u to. Pa se ponekad zadržuje, majka može biti majka po mlijeku. Međutim, ulazi li majka po mlijeku u propis nasljeđivanja? To je s jedne strane majka. Nije znači sa svakog šta? Nije sa svakog aspekta. Jesi. Allah je prokleo onoga ko prokune svoje roditelje. I došlo je u vjerodostojnoj predaji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, od najvećih grijeha je da čovjek vrijeđa svoje roditelje. Pa su kazali Allahu poslaniče, kako će čovjek vrijeđati svoje roditelje? Molim? Kako će, oni su se čudili, mušrici se, ljudi koji su bili, znači, pitaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ljudi koji su primili islam svakako, no međutim, znači, kod njih to nije, kako čovjek može vrijediti svoje roditelje? To kod njih nije bilo poznato ni u islamu, ni u... Pa dobro, da je bilo kada saba poznato kako čovjek vrijeđa svoje roditelje, da li bi to pitali? Kada bi danas neko rekao, ne smije niko vrijeđa svoga babu, će neko kazati, a kako se to babu vrijeđa? To je poznato kako se babu vrijeđa. Ako ne radiš ti, znaš komšiju i prijatelje i rođake, znaš kako se to čini, pa i fizički kako se babo, kako se ukori i tako dalje.
Znači, nije im bilo poznato, kaže Allahu poslanik, kako to neko da vrijeđa? Kako? Kaže, uvrijedi čovjek oca od drugog čovjeka, pa on uvrijedi njegovog oca. I uvrijediš njegovu majku i on uvrijedi tvoju majku. A, vraćanje. Pa na takav način ti si uzročio, šta, da on tebi vrijeđa tvoga roditelja, pa kao da si ga šta, ti sam uvrijedio. Kao da si ga ti sam, jeli, uvrijedio. Ko pomogne? Men ava muhdisen. Možemo kazati men ava muhdisen, a možemo kazati men ava muhdesen. Kada kažemo muhdisen, to je čovjek koji je počinio prijestup. Ha, počinio šerijetski prijestup i ti ga zaštitiš. Ili muhdesen, a to je sama stvar. Znači da si zadovoljan sa tom stvari, taj prijestup, i da je podržavaš, i da ti se prsa raširje kada čuješ da se to čini, nemoral se raširio, tebi prsa velika, podržavaš, zadovoljan time, to je isto bi ulazilo znači u ovo značenje, ako bismo kazali muhdesen, jel? Kaže Ibnul Kajim, i ovo stepenovanje grijeha se razlikuje od grijeha do grijeha. Nisu svi grijesi isti, grije se razlikuju, pa nije isto, znači, sakriti čovjeka koji je uradio stvar zbog koje treba biti tazir, da bude kažen, da ga, znači, kazni da ga prevaspita kadija, i čovjeka koji je ubio nekoga treba da bude kažnjen na isti način i ti ga zaštitiš. Sve se to razlikuje. Ili čovjeka koji je počinio nemoral, ili, jel? Sve se to, jeli, razlikuje. I Allah je prokleo onoga ko mijenja granice zemlje ili međe. Neki kažu da je ovim se cilja granice u Meki, no međutim ispravno je da se ovo odnosi na sve. Da se ovo odnosi na sve. Jer ko to bude činio, bit će kažnjen i bit ćemo natovareno na sudnjem danu, kako došlo u drugom hadisu, od 7 zemalja. Bit ćemo natovareno na sudnjem danu, nećemo faliti te zemlje, bit ćemo je na sudnjem danu i previše. Bit ćemo je i previše. U ome hadisu je dokaz da je dozvoljeno da se prokune osoba. No međutim, da se proklinju ljudi, jel, koji su prestupnici. No međutim, da li je dozvoljeno da se prokune jedna osoba individualno, ponaosob, ili treba govoriti općenito? Oko toga se razilaze islamski učenjaci. Imaju različite stavove. Možda ćemo nešto spomenuti o tome kasnije. Potom je spomenuo autor. Ko će mi kazati ko je autor? Muhammed ibn Abdul Wahhab. Muhammed ibn Abdul Wahhab. Govorimo. Kom dijelu? Koji dijelu komentaža? Kitabu Teuhid. Spomenuo je autor. Znači, bitno je da znamo ko je autor. Kada kažemo ko je rekao autor, ne znamo ko je autor. Da znamo, autor je spominjao ovdje samo ajete i hadis. I spomenuo je na kraju mesele. I dođe sa svojim zaključcima. A komentar, to je nešto drugo. To nije vezano, znači, za autora. Spomenuo je predaju od Tarika ibn Šihaba, kaže da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ušao je čovjek u dženet zbog muhe, a drugi je ušao u džehennem zbog muhe. Ili zbog mušice, recite kako hoćete. Pa su kazali Allahu poslaniče, kako to? Pa je rekao, kaže, prolazila su dvojica ljudi pored jednog plemena koji su imali kipa, ljudi su ti iz tog plemena imali kipa, niko nije mogao proći pored njega da ne prinese žrtvu. Pa su njih dvojica naišla tuda, pa su kazali prinesite nešto. Pa kaže ovaj da nemam ništa da prinesem. Kaže prinesi bar muhu, mušicu, uhvati i nju prinesi. Pa je uhvatio mušicu i zaklao je. Pa je ušao u džehennem. Pa su kazali drugom prinesi ti. Kaže ja nikome ne koljem osim Allaha. Osim Allahu. Samo Allahu to prinosim. Pa su ga ubili, pa je ušao u džennet. Bileži ima Mahmed u svome musnedu. Tarik ibn Šihab el-Beđeli prenosi ovu predaju od koga? Od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Tarik ibn Šihab nije čuo ništa od poslanika, alejhi salatu ve sellem. Pazite, nije čuo ni jednog hadisa. Ima ljude koji su vidjeli poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ali nisu ništa od njega čuli. Pa su oni ashabi viđenjem poslanika, ali i salatu wasalam, a tabiini rivajetom. Je li jasno? Tabiini rivajetom. Ovdje
Tariq ibn Šihab nije to čuo od poslanika, nego je to čuo od koga? Od drugoga sahaba. Pa bi predaja s te strane bila šta? Ispravna, neispravna? Ispravna, da svi su ashabi povjerljivi, svi su ashabi povjerljivi. Tako da sve što prenose ashabi od poslanika, je kada kaže jedan tabin od nekoga od ashaba, ne zanima nas koja od ashaba, bitno je da od ashaba i hadis je vjerodostojan. No međutim, ovdje postoji jedan problem. Postoji više problema. Nije jedan problem, više problema postoji. Postoji li mogućnost da je Tariq ibn Šihab el-Beđeli čuo ovaj hadis od tabina, od ashaba? Postoji. Imamo takvi, imamo skupinu oko 20 hadisa u šerijatu, ima takvih. Ibn Hadžer je sakupio na jedno mjesto. Hadisi koje prenose ashab od tabina, od ashaba. Jer taj ashab je nije čuo direktno od poslanika, ali je iz pozne skupine ashaba i ima velikog tabina kao Sa'ida ibn Musayyiba, na primjer, i od njega je čuo, a on je to čuo, na primjer, od Ebu Hurajre. Ali ovaj hadis nije spomenut u toj skupini, pa ga možemo isključiti s te strane. Taj problem možemo isključiti da kažemo on nije ovdje aktuelan. Imamo drugi problem, a to je što je u ome lancu prenosilaca ima el-Ameš, a on prenosi u formi od, a el-Ameš je bio mudellis, bio je obmanjivač, pa kad prenosi u formi od, to je problematično. I imamo treći problem, a to je što ovu predaju prenosi imam Ahmed u svome musnedu, od Tariqa ibn Šihaba, od Selmana, kao njegove riječi. Nisu šta riječi? Poslanika, pa postoji mogućnost da je Selman ovo čuo od Benu Israila. Postoji mogućnost da je to čuo šta od Benu Israila. A kakav je propis predaja Benu Israila, saznaćete uskoro. Saznaćete uskoro. Podrobno ćete saznati kakav je propis slušanja predaja od Benu Israila. Pa bi ova predaja bila, Allahu Teala alem, slaba. Nije jaka. Nije jaka sa stanovišta hadijske nauke. Ušao je čovjek u džennet zbog muhe ili u vatru zbog muhe drugi. Zbog muhe, to jeste, a je li kao predaja da je žena ušla u džehennem zbog mačke. Znači radi ili zbog toga što nije redovno hranjen. Kažu, kako to, Allahov poslanič, kako se to desilo, pojasnam. Kao da su smatrali da je to mizerno djelo. Kako to čovjek može zbog muhe ući u džehennem? Čudno. Pa je poslanik s.a.v. to pojasnio i znači ukazao im da određena stvar koju oni smatraju mizernom, da može biti kod njega tebarak je otala velika. Ovdje kaže, prolazili su pored Sanema. Pored Sanema. Sanem je kip. Kazali smo da je Sanem kip koji je u liku živog bića. A da je Wathan kip koji ne mora biti nije u liku živog bića, kao što rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad min dunik. Allahu kaže, nemoj učiniti moj kabur wathanom koji će se obožavati pored tebe. A kabur nije u liku čega? Živog bića. Pa je Sanem ono što je u liku živog bića, iako se može koristiti suprotno, i to je poznato, jeli, u arapskom jeziku. Pa je zaklao muhu, pa su ga pustili. Fehallu se bile, pustili ga. Kažu, idi, ti si uradio ono što smo tražili. U ovome dijelu ove predaje pojašnjenje koliko je širk opasan. Koliko je širk opasan, jer je zbog njega čovjek ušao u vječnu vatru. Taman to bilo i u nečemu mizernom. Taman taj širk bio u tvojim očima mizeran. On mizeran može biti ovako na prvi pogled kod ljudi koji nemaju ispravna rezonovanja, ali svaki širk je ogroman, čak je i mali širk ogroman, a da nije veliki. Innehu men yushrik billahi fekad harrama Allahu alejhi al-dženne. Ako bude Allahu širk učinio, takvom je zabranio ulazak u džennet. I Allah će oprostiti sve da se grijehe može oprostiti čovjeku mimo onoga što ga je izvelo van okvira vjere, u prvom redu je li širk. I u ome hadisu je dokaz o opasnosti upadanja u širk. I da čovjek može upasti u širka da ne zna. Je li tako? Može upasti u širka da ne zna. Može. Stoga je čovjek dužan da se pouči i da zna šta je širk i da se čuva širka. I sve što smo govorili do sada je vezano sa te strane, tiče se znači opasnosti širka
i njegovih negativnosti. U ovome hadisu je dokaz da je ovaj čovjek prije toga bio musliman. Ovaj što je ušao u vatru. Je li bio musliman ili je bio nemusliman? Kako znamo da je bio musliman? Hajte mi recite sad. Od dvojica, dvojica, Petar i Savo. Ali kako će džene, tako je Savo. Pa dobro, nije za, ostavi drugo koji je, ali za prvo koji je zaklao muhu, koji je zaklao mušicu, pa ušao u džahennem, kako znamo da je bio musliman? Zato što je počinio širk na Allahu. Dobro, može li nevjernik da zakolje mušicu da prinese i da uđe u džahennem? Tema je muslimani, da uradi. Pa braćo, ne bi reka, ne bi, pazite, da on nije bio musliman, ne bi bilo rečeno ušao u džehennem zbog muhe. Jer ušao zbog muhe, on je prije toga zaslužio džehennem, učinio je 100 puta širk. I veći od muhe, je li u redu? Da. Nego, prilušimo. Pa kada je rečeno i ušao je u džehennem zbog muhe, znači šta, počinio je? Taj širk. Pa to ukazuje da je bio muhe. Protiv je bilo rečeno, bilo bi preče možda spomene njegov širk i njegov kufru u životu koga je činio prije toga. Je li u redu? Tako da je, znači, dokaz je da ulazak u džehennem zbog muhe. A drugi je spašen jer nije htio da prinese žrtvu i ome je dokaz odlik je teuhida i ihlasa stvoritelju Tebarake wa ta'ala. Mes'ele, ovdje autor spomenuo skupinu mes'ela, prvo, tefsiru inna salati wa nusuki, moj namaz i moji obredi. I ovdje se zaustavio zato što se ovo tiče čega? Teuhidu al-uluhije. A autorov cilj od ove knjige je, znači, da pojasni teuhidu al-uluhije. Potom tefsiru fasalli li rabbike wanhar i koli Allahu azza wa jal i njemu žrtvu prinosi. Treće, počeo je sa hadisom u kome se proklinju četiri ili četverica ili četiri skupine ljudi. Počeo je sa čime? Onim ko prinese nešto drugo, ko prinese nešto nekome drugom mimo Allaha azza wa jal. Ko zakolje žrtvu u ime nekoga mimo stvoritelja tebareke ve teala. Pa je to širk veliki, pa je sa njim počeo, a ostale stvari su šta? Širk? Nisu, nego veliki grijesi. Veliki grijesi. Mijenjanje, uzimanje zemlje, proklinjanje roditelja, posredovanje kada treba nad nekim biti izvršena širijetska kazna i slično tome, to nije, znači, od širka, nije od širka, ni velikog, ni malog, već je jednostavno od teških grija. Pa je počeo sa onim što je najteže i što je najopasnije. Iako su u propisu proklestva, šta? Kao kada se kaže, čuvajte se 7 velikih grija, pa prvo spominje šta? Širk. A nije širk samo veliki grija, širk je širk. Širk je još veći od svakako. No međutim, spomenuti su ti grijesi, što ne znači da su svi na istoj šta, da ređi. Pa imate jesti i metak siročeta ili pobići sa bojnog polja, nije kao širk. To su veliki grijesi, a ovo je, znači, stvar koja čovjeka izvodi van okvira islama. Četvrto, Allah je proklao onoga ko prokune roditelje. I da je od prokletstva roditelja da čovjek prokune roditelja drugog čovjeka, pa on prokune njegove roditelje. Pa na takav način je uzročio prokletstvo svojih roditelja. Peto, Allah je prokleo onoga ko pruži prijestupniku zaštitu. Znači, to je čovjek koji počini bilo kakav vid prijestupa, čak i, znači, da bude od skupina koje uvode novotarije i sl. Tome, koje treba da budu, znači, kažnjene zbog svoga prijestupa, ili je počinio nekakav zločin, ili drugu stvar koja nalaže izvršenje šerijatske kazne. Šesto, Allah je prokleo onoga ko mijenja zemlju. I ome je žestoka, znači, prijetnja, ko mijenja, znači, međe zemlje, žestoka prijetnja onima koji uzimaju, znači, imetak ljudi, a imetak ljudi bespravno. Sedma stvar, razlika između proklinjanja pojedinačne osobe i skupnog proklinjanja. Kažemo, tu se ulema razilazi. Ibnul Džauzi je odabrao da je dozvoljeno proklesti jednu osobu, dok šehr samim temije kaže da nije. Uzvišen je Allah te barek tjela kada je poslanik